Amber Alert sistem nije zaživeo u Srbiji, ali i dalje postoji nada da do kraja godine može biti urađen makar nacrt zakona za sistem ranog upozorenja za slučajeve nestale dece, rekao je osnivač fondacije Tijana Jurić, Igor Jurić. Ja smatram da će napokon i sistem zaživeti i da ćemo i mi postati punopravni član jedne mreže In Hope, gde se zajedničkim snagama, tu mislim na organizacije civilnog društva, na Ministarstvo unutrašnjih poslova i na Interpol, mogu uklanjati štetni materijali sa interneta. Premijerka Ana Brnabić kazala je da je prirodno opredeljenje Srbije da uradi sve i sprovede u delo bilo koji sistem koji će unaprediti bezbednost dece. Svaki dan treba zajedno, svi zajedno, vlada, pojedinci, sve institucije, organizacije civilnog društva, naši partneri iz inostranstva, da radimo na tome kako da smislimo nove, bolje, adekvatnije načine da reagujemo na svaki vid nasilja, zloupotrebe dece. Sjedinjene Američke Države kao zemlja u kojoj je sistem Amber Alert i nastao i primenjuje se već 30 godina, daju Srbiji veliku podršku kako bi on i u našoj zemlji zaživeo. Amber Alert je dokazano uspešan. 95% slučajeva rešava se u roku od 72 sata. Od kad je uveden, hiljade dece u Sjedinjenim Državama je na taj način spašeno. Belgijski ambasador Koen Adam podsjetio je na to da je u toj zemlji pre 25 godina nakon tragedije u kojoj je jedna devojčica nestala i ubijena, reformisan pravosudni sistem, a u okviru policije oformljena jedinica koja se bavi nestalima. Sistem Amber Alert postoji u 33 zemlje sveta, od toga 20 u Evropi, ali ne i Srbiji.